Završena su sva takmičenja na svim nivoima za ovu školsku godinu. Upravo zato u gimnaziju Pirotu je danas organizovan prijem za sve učesnike i nosioce nagrada, kao i za njihove mentore. Osnovni podatak zahvaljuje da je u ovu školu došlo 23 priznanja sa državnog nivoa od prvog do trećeg mesta. Odmeravali su znanje iz srpskog jezika, književne olimpijade, istorije, geografije, matematike, hemije, kao i u sportskim disciplinama. Na opštinskom nivou učestvovalo je 193 takmičara, okružnom 164, međuokružnom 82 takmičara. Do državnog nivoa je znači stiglo njih 102 iz stranih jezika, istorije, geografije, matematike, fizike, hemije, srpskog jezika, književne olimpijade, biologije, matematike, zatim matematičko takmičenje Arhimedes, takmičenje iz informatike i naravno ona državna smotra talenata u organizaciji regionalnog centra. Dakle, 102 učenika od toga, 23 njih se vratilo sa jednom od prve tri nagrade. Koje biste vi prve nagrade izdvojili? Mi izdvajamo fiziku. Ova godina nam je, čini mi se, upravo tako bila u znaku fizike i matematike. Što se matematike tiče, među 48 škola, gimnazija Pirot je ove godine zauzela visoko treće mesto. Gimnazija Pirot sa svojim ekipama učestvovala je na takmičenjima svih nivoa u svim sportskim disciplinama. Rukomet, košarka, odbojka, stoni tenis, streljaštvo, atletika, mali fudbal, basket. U oblasti sporta na nivou grada Pirota gimnazija je izabrana za najbolju školu prema sveukupnim rezultatima u sportskim takmičenjima.